U Hrvatskoj se zbog epidemiološke situacije bune pritvorenici. U Splitu su pojedini čak stupili i u štrajk glađu. Državi zamjeraju što im za vrijeme pandemije pritvor nije zamijenjen drugim mjerama opreza poput kućnog pritvora. Priča RTL-ove Dragane Eterović. Zatvoreni u četiri zida, neki pritvorenici splitskog zatvora ozbiljno su zabrinuti za zdravlje i život. Panika zbog mogućeg širenja zaraze neke je natjerala i na štrajk glađu. Što se tiče odbijanja zatvorske hrane, istina je da jedan mali broj zatvorenika odbija uzeti zatvorsku hranu, ali isključivo zatvorsku hranu koja je pripremljena u zatvorskoj kuhinji, izražavajući negodovanje zbog određene mjere istražnog zatvora i negodujući što im ta mjera u ovoj situaciji nije ukinuta. U zatvorima su provedene dodatne mjere, kažu iz Ministarstva pravosuđa. No splitska odvjetnica Doris Košta već je upozoravala na zatvorske uvjete. Oni sigurno u ovom trenutku, ako ne svi, a onda većina, nemaju uvjete koje propisuju i odluke su Europskog suda, a to je 3 metra prostorna po svakom pritvoreniku, toplu vodu. Ja imam saznanja da oni nemaju toplu vodu. Trenutno se u zatvorima nalazi oko 3600 osoba. Splitska odvjetnica smatra da bi se sustav rasteretio kada bi se za osobu u istražnom pritvoru primijenile druge mjere opreza. Znači da se preispitaju sve oni koji su u pritvoru, da se u svim onim slučajevima koji su optimalni odredi neka druga mjera kućnog pritvora, narukvica, odnosno nanognica, jer je to mjera osiguranja, ne mjera kažnjavanja. Tako nešto ipak se ne planira. Znate, oni jesu po Ustavu nevini, međutim po Zakonu o kaznenom postupku postoje uvjeti koji su određeni zakonom da oni moraju provesti istragu izolirano. S te strane ja ih pozivam zapravo da to prekinu i da sudjeluju normalno. Mi se brinemo unutar sustava o održavanju higijene, o smanjivanju tih rizika da do nečega ne dođe. I u zatvorskom sustavu pripremljeni su prostori za izolaciju u slučaju pojave virusa. No za sad iza rešetaka nije zabilježen nijedan slučaj zaraze.